Do povećanja prihoda i rashoda u budžetu opštine Čelinac došlo je po osnovu indirektnih i direktnih poreza, naplate određenih neporeskih prihoda, transfera sredstava od strane ministarstva kao i određenih odstupanja od planirane projekcije. Tako je prema usvojenom prijedlogu rebalansa sada ukupan iznos 13 140 000 konvertibilnih maraka, što je za 30,10% povećanje u odnosu na planirani budžet. A ono što je važno napomenuti da smo uspjeli održati stabilnost budžeta bez obzira na sva poskupljenja i povećane troškove u svim oblastima, a uspjelo su raditi dosta kapitalnih projekata u oblasti vodosnadbijevanja širom naše opštine, u više mjesnih zajednica, preko namjenskih sredstava i dijelom budžetskih sredstava opštine Čelinac. Zatim uspjeli smo da izgradimo putnu infrastrukturu, uspjeli smo da uradimo nekoliko značajnih putnih pravaca koji su od interesa za sve građane, a ne samo sve građane opštine Čelinac, nego i okolnih opština. Više je opština prihodovala i danas smo trebali da donesemo rebalans kako bi, da tako kažem, opština, odnosno rukovodstvo opštine moglo da ta sredstva usmjeri na pravi način. Načelnik smatra da je određen broj kritika na ovom skupštinskom zasjedanju dobrim dijelom neargumentovan. Jedna od kritika bila je od strane odbornika PDP-a koji nisu podržali rebalans prijedloga budžeta za ovu godinu. Smatraju da je sva vrijednost rebalansa zbog povećanja cijena, dok sa druge strane, kažu, nije bilo povećanja u pravcu privrede. 40 putića malih je asfaltirano, prilaznih puteva. Mi smo se osvrnili na to da je veliki dio puteva otišao prema vlasnicima vikendaša koji ne žive u Čelincu, koji lobiraju telefonom, asfaltirajte tamo i ne budemo tu prisutni, a dobar dio stanovništva gdje se nalaze, gdje žive, gdje su opstali i ostali da žive, nisu imali priliku da to dobiju. Sve se to pravda kao, eto, svima je isto. Nije tačno da je svima isto i ovaj budžet je potrošen velikim dijelom za izbore. Izborni budžet, ja ga mogu nazvati izborni, bezobrazni, pljačkaški, ne znam ja kako. Pored rebalansa budžeta, Skupština je raspravljala i o informaciji o radu RUGIP-a za područnu jedinicu Čelinac. Socijalistička partija je danas zauzela stav da budemo jednaki prema svim preduzećima, jer smo imali prethodnih godina praksu da neke mašine i vozila koja također obezbijedi opština dajemo na korištenje tim preduzećima, pa evo danas smo postigli jedan dogovor da ćemo u narednom periodu sva ta vozila i sve mašine dati svim preduzećima koja su trenutno na korištenju, da budu njihovo vlasništvo. Jednoglasno je usvojen izveštaj o realizaciji zaštite djece od vršnjačkog nasilja na lokalnom nivou. Također usvojeni su izveštaji o stanju u oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja.